Ko koči uspostavljanje zajedničke kontakt tačke BiH i Evropola o migrantskoj krizi i saradnji, odnosno nesaradnji ministra bezbjednosti Selme Cikotića sa MUP-om Republike Srpske, kolega Nenad Stupar razgovarao je sa ministrom unutrašnjih poslova Republike Srpske Draganom Lukačem. Ministre, usložnjava se situacija kada je riječ o migrantskoj krizi. Najteža situacija je u Unsko-sanskom kantonu. Kakva je situacija na međuentitetskoj liniji razgraničenja i kako tumačite poteze tamošnjih vlasti da migrante sada prebacuju na granicu sa Republikom Srpskom u blizini Novograda? Pa dešava se upravo ono na što smo upozoravali iz Republike Srpske unazad i godinu i više dana, da se upravo usložnjava migrantska kriza. Nekad su dolazili signali iz federacije i sa nivoa zajedničkih organa da migrantska kriza uopšte se neće desiti u Bosni i Hercegovini, da to nemoguće da se desi u Bosni i Hercegovini, da migrantima Bosna i Hercegovina nije interesantna kao neka ruta kretanja prema Evropskoj uniji. Međutim, sada smo definitivno svi svjesni da se iz dana u dan usložnjava ta kriza, naročito na području Unsko-sanskog kantona. Činjenica je da migranti upravo žele da se kreću prema Evropskoj uniji, da koriste puteve koje su oni trasirali na nekoj svojoj trasi kretanja i oni se upravo kreću jednim dijelom preko Republike Srpske i dalje preko Unsko-sanskog kantona u njihovim pokušajima da preko Hrvatske i Slovenije dalje uđu u evropske zemlje. To što se dešava sada u Unsko-sanskom kantonu sigurno je veliki problem upravo za njihove vlasti, ali i za policiju koja tamo djeluje i koja je već mjesecima suočena sa jednom velikom krizom i po pitanju bezbjednosti, po pitanju ugrožavanja njihovih građana. Tako da, koliko možemo da vidimo, nema neke adekvatne pomoći sa nivoa Bosne i Hercegovine i čini mi se da su već dugo vremena zanemareni i prepušteni sami sebi da rješavaju te probleme onako kako znaju. Što se tiče policije Republike Srpske, možemo da konstatujemo i možemo i dalje da garantujemo bezbjednost našim građanima na čitavoj teritoriji Republike Srpske. Policija Republike Srpske je od početka uključena u sva kretanja migranata na našoj teritoriji. Mi ih u potpunosti kontrolišemo, stavljamo ih pod kontrolu gdje god da se oni pojave i provodimo preko teritorije Republike Srpske. Policija ni na koji način ih nije sprečavala u njihovom kretanju, nije im ograničavala njihovo kretanje. Nije ih policija Republike Srpske maltretirala na bilo koji način, ali smo intervenisali svaki put tamo gdje se ukazala potreba da bi ih spriječili da naruše javni red i mir ili da naprave neko krivično djelo ili prekršaj. Imali smo nekoliko takvih incidenata. Jedan od incidenata je bilo kada je migrant potegao oružje na naše policajce, gdje smo vrlo brzom i efikasnom akcijom spriječili, pohapsili i sproveli na dalje procesuiranje. U zaštiti istočne granice angažovani su i pripadnici MUP-a Republike Srpske. Koliko policajaca je angažovano i kakva je saradnja sa graničnom policijom? Pa već duže vrijeme policija Republike Srpske je angažovana na istočnoj granici zajedno sa graničnom policijom Bosne i Hercegovine. Trenutno je 80 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, što redovne policije i jedan veći broj žandarmerije. Očito da granična policija sa brojem ljudi kojima sada raspolaže ne može da sama kontroliše taj pojas od 650 km granice prema Srbiji i Crnoj Gori i mnogo veći broj policije da se uključi na granici nećemo uspjeti da ih zaustavimo da oni pređu jer će oni pronaći druge rute i svakodnevno ih mijenjaju. Tamo gdje vide da postoje policijske patrole promijenu rutu, sljedeći dan se pojave na nekom drugom mjestu i uspiju da uđu u Bosnu i Hercegovinu. Ono što je bitno da ih prilikom njihovog ulaska u Republiku Srpsku stavimo pod kontrolu i da ih kontrolisano provedemo na njihovom putu kuda oni hoće već da idu, a obično to ova ruta prema Unsko-sanskom kantonu. Iz tog razloga dolazi i do trenutno određenih problema na međuentitetskoj granici, jer Unsko-sanski kanton je donio neke odluke da spriječi njihovo dalje kretanje, da ih spriječi u njihovim željama da dalje idu prema Evropskoj uniji i da dođu do samog kantona. Pokušavaju da ih vrate nazad, ali policija Republike Srpske se nalazi na međuentitetskoj granici. Nemamo, da kažem, takvih problema direktno sa migrantima, jer oni nemaju ni želju da se vrate u Republiku Srpsku. Njihova želja da je dalje preko Unsko-sanskog kantona dođu do Evropske unije i oni dalje pronalaze puteve na svojoj trasi kretanja i odlaze opet dalje prema Unsko-sanskom kantonu. Tako da u jednom trenutku dođe do malo
većeg broja migranata na međuentitetskoj granici, ali tu nema problema da prave određene prekršaje ili krivična djela ili da ugrožavaju građane Republike Srpske, ali u svakom slučaju policija je tu prisutna i spremna da interveniše u takvim slučajima. Vi ste već spomenuli da Sarajevo nema odgovor na ovu migrantsku krizu. Šta je potrebno uraditi? Da li bez pomoći Evropske unije ovo pitanje može biti riješeno? Pa mislim da kompletna migrantska kriza, ne samo na teritoriji Bosne i Hercegovine, već na teritoriji Evropske unije, ne može biti riješena bez uključivanja Evropske unije u punom kapacitetu. Ali isto tako ni na samoj teritoriji Bosne i Hercegovine. Vidimo da je već Evropska unija uložila desetine miliona u Bosnu i Hercegovinu po pitanju migrantske krize i u vezi neke pomoći migrantima, ali čini mi se da sva ta sredstva nisu baš došla do migranata, ili bar tamo gdje je velika koncentracija migranata i naši ljudi u Bosni i Hercegovini koji imaju posla sa njima svakodnevno se žale da nemaju dovoljno sredstava da mogu da im omoguće adekvatnu ishranu, smještaj, medicinsku zaštitu i sve ostalo što je potrebno. Ne bi sada špekulisao sa tim gdje su ta sredstva završila i do koga su ona došla, ali očito će jednog dana i to biti predmet istrage da se utvrdi gdje su završili toliki milioni koji su došli od strane Evropske unije, a mi još uvijek imamo iste probleme i svakodnevno imamo iste probleme da ti migranti apsolutno nisu smješteni u adekvatnim uslovima, da mnogi lutaju ulicama, gradovima, da nemaju nikakvu zaštitu, ni medicinsku, ni bilo kakvu drugu, ali da nemaju ni adekvatnu ishranu, niti pomoć. I imali ste prilike da vidite izjave samih migranata koji kažu da uopšte ne dobijaju nikakvu pomoć, čak ni hranu ni vodi. Rješavanje migrantske krize svakako ne doprinosi ni izjava ministra bezbjednosti u savjetu ministara BiH Selme Cikotića, koji migrante vidi kao turiste koji pune budžet BiH. Kakva je saradnja sa gospodinom Cikotićem? Pa od kada je gospodin Cikotić došao na mjesto ministra bezbjednosti, ja još uvijek nisam imao kontakte sa njim. Nije se ni javljao, niti imao najave da će da posjeti MUP Republike Srpske. Ja mislim da bi to bilo veoma bitno da sjednemo i da razgovaramo ne samo po pitanju migrantske krize, već i po mnogim drugim pitanjima koje imamo, čak i neka otvorena pitanja kao što je Europol. Ali vidjet ćemo, nadam se da će u neko dogledno vrijeme naći vremena da posjeti MUP Republike Srpske i da razgovaramo o svim tim pitanjima. Svakako da migrante ne možemo gledati kao turiste. Oni nemaju ni namjeru, niti su došli u Bosnu i Hercegovinu kao turisti. Vidimo da su to ljudi koji, vjerojatno, možda pojedini od njih imaju određena sredstva koja bi mogli da iskoriste u neke druge svrhe, a svi ostali se kreću sa nekim rancem na leđima u kojima je sva njihova imovina i sva hrana i sve ono što imaju za svakodnevnu upotrebu. Ne možemo da mislimo da od tih ljudi možemo da imamo neku korist. Njima je u cilju da što prije prođu kroz Bosnu i Hercegovinu, ga prođu kroz sve ove zemlje koje se nalaze na njihovoj ruti kretanja i da dođu na neku tačku za koju smatraju da je njihovo odredište gdje ih čeka neki bolji život. Ali svakako da sa sobom ne nose neka ogromna sredstva koja će da potroše turistički u Bosni i Hercegovini. Mislim da to nije baš primjerena izjava. Ranije je trebalo da bude završeno pitanje s postavljanje zajedničke kontakt tačke sa Europolom. Direktor Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Mirsad Vilić i ministar u savjetu ministara Selma Cikotić insistiraju da to bude Direkcija za koordinaciju policijskih tijela, a ne gdje je smješten savjet ministara na trgu BiH. Međutim, zašto se odugovlače i sa ovim procesom? Vi ste zbog toga i pisali šefu delegacije Europske unije u BiH Johanu Zatleru. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske tu ima apsolutno čist i izgrađen stav po pitanju Europola. Potpisan je međunarodni ugovor koji je ratifikovan od strane Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo dalo svoju saglasnost na takav sporazum i niko ne može da ga mijenja, on mora da se implementira onako kako je potpisan. Jer ko to ima pravo da ga promijeni na bilo koji način ako je on ratifikovan od strane Parlamentarne skupštine i kao međunarodni ugovor potpisan i ratifikovan i također normalno i od Europola. Ono što mi tražimo da se on u potpunosti implementira onako kako je i potpisan i kako je ratifikovan, znači da se mora uspostaviti zajednička kontakt tačka na adresi Trg Bosne i Hercegovine broj 1, kako je to predviđeno sporazum, i ne može da bude ni u direkciji ni bilo kojoj drugoj organizacionoj jedinci na nivou Bosne i Hercegovine ili bilo kom drugom nivou.
Mi ćemo i dalje insistirati da se to provede na takav način, jer ako međunarodni sporazum takve težine ne može da se provede onako kako je potpisan i ispregovaran, šta onda da očekujemo u budućnosti? O čemu mi da pričamo, šta da potpisujemo i šta da pregovaramo kada nećemo ništa provesti onako kako smo izdogovarali i potpisali? Znači, ovdje stvari apsolutno tačne. U tom sporazumu direkcija nije predviđena kao zajednička kontakt tačka. To je neka njihova interna sada ideja da uspostave zajedničku kontakt tačku u direkciji. Apsolutno nemoguće. Direkcija nije operativna, niti može da se bavi istragama, niti može da uopšte pristupa takvim podacima. A ovdje je suština provođenje istraga i saradnja sa Europolom. Šta treba da radi direkcija u tom ako ona nema ni zakonske nadležnosti da provodi istrage i da se bavi sa njima? To mogu samo entitetski MUP-ovi, kantonalni MUP-ovi, i u ovom slučaju svi oni mogu da imaju svog čovjeka u zajedničkoj kontakt tački i da se takozvana sjena aplikacije jednostavno funkcionišu prema svim operativnim agencijama na nivou Bosne i Hercegovine, da bi mogli da radimo kvalitetne istrage, da bi mogli da napravimo jedan veliki pomak u međunarodnim istragama i međunarodnoj saradnji zajedno sa Europolom. Evo, zašto je važno da se što prije uspostavi zajednička kontakt tačka sa Europolom? Pa mi smo sada još uvijek jedina država u Europi koja nema takvu saradnju sa europskom policijom. Mislim da je to vrlo bitno za Bosnu i Hercegovinu, da je to također jedan od uslova koji je potrebno ispuniti na europskom putu i da on mora apsolutno da se ispuni onako kako je ispregovaran i kako je potpisan. Ne postoji druga mogućnost i svi pokušaj od strane direktora direkcije ili od ministra bezbjednosti, šaljući neka pisma i pokušavajući da na drugi način promijenu svrhu tog sporazuma i da ga primijene na način kako to nije dogovoreno i kako nije predviđeno, apsolutno ne mogu da budu zakonski i ne mogu apsolutno da budu tako ni primijenjeni. Ovdje čak može da postoji i krivična odgovornost ako se nastavi da se primijeni taj sporazum onako kako nije predviđeno. Radi se o međunarodnom sporazumu, još jednom ponavljam, koji se mora primijeniti onako kako je ispregovaran, kako je potpisan i ratifikovan. Zašto se insistira da zajednička kontakt tačka sa Europolom bude u direkciji za koordinaciju policijskih tijela? Znamo da na tome najviše insistiraju kadrovi SDA i da li možda sa tim želi da se napravi druga oba? Pa mislim da na taj način ne mogu napraviti zakonske preduslove da pravi bilo kakve druge agencije na nivou Bosne i Hercegovine, naročito ne neke nove obavještajne agencije, i zato neće biti saglasnosti sigurno od strane Republike Srpske. Zašto se insistira? Očito se ovdje vidi uplitanje SDA, koja upravo njeni kadrovi i ljudi koji se nalaze na tim funkcijama pokušavaju da promijenu strukturu potpisanog i ratifikovanog sporazuma i da urade nešto drugo. Mi ne možemo dati svoju saglasnost na to i nećemo dozvoliti da to ide na takav način, a oni znaju šta su najbolji njihovi razlozi. Da li pokušavaju direkcije da prave neku novu policijsku strukturu sa nekim novim ovlaštenjima u Bosni i Hercegovini, tu isto moramo da ih upozorimo da Republika Srpska neće dati svoju saglasnost za bilo kakva nova ovlaštenja direkcije. Njihova ovlaštenja su propisana zakonom. Oni mogu da se bave svojim poslovima koji su im propisani, ali nikakvim novim poslovima, naročito ne istragama i vođenjem istrage, zato što nisu zato ni ovlašteni, čak ni obučeni, i ne mogu da rade takve stvari. A da bi direkcija imala zajedničku kontakt tačku i da bi mogla da otvara sve ono što dolazi od Europola, mora upravo da ima takva ovlaštenja. Inače nema svrhe postojanje zajedničke kontakt tačke u direkciji. I za kraj razgovora, nedavno je dužnost direktora policije Republike Srpske preuzeo gospodin Siniša Kostrešević. Vaše očekivanje od novog direktora policije? Pa evo, naš bivši direktor Darko Ćulum, kao što znate, otišao je za direktora SIPE. To je sigurno veoma bitno i za Republiku Srpsku i za našu buduću saradnju sa SIPOM. Novi direktor je naš dugogodišnji radnik u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Siniša Kostrešević je već dugo godina u Ministarstvu unutrašnjih poslova, zna unutrašnju strukturu, zna funkcionisanje i način rada Ministarstva unutrašnjih poslova, i svakako ćemo nastaviti našu dobru saradnju i naprijediti rad Ministarstva unutrašnjih poslova u budućem periodu. Novi ljudi u sistemu na novim bitnim funkcijama svakako donese i novi elan i novu snagu, tako da očekujem veoma dobru saradnju i napredovanje Ministarstva unutrašnjih poslova u svim segmentima. Ministre, hvala vam na izdvojenom vremenu za politički magazin Pečat Radio Televizije Republike Srpske.